Moje poštovanje, dobrodošli na meč 28. kola druge košarkaške lige Srbije u kome domaći košarkaši ekipa Pirota koju već vidite na centru dočekuje ekipu Proletar Naftagasa, duel petoplasirane i šestoplasirane ekipe trenutno na tabeli. Kao što možete da vidite, Pirot će početi u sastavu Đonlić, zatim kapitan Dušan Filipović, Dimitrije Đorđević, Borko Đorđević i Vuk Vasić. Što se tiče gostiju sa brojem 5, Omaljev, zatim sa brojem 11 je tu Jokić, sa brojem 4 Petrović, broj 13 Knežević i samo da im ko je još ostao. Jokić i Đorđević skakali za loptu, prvi napad za Piroćance, Vuk Vasić odmah pod koš i postiže svoje prve poene za vođstvo Pirota 2-0. Napad za gostujući tim, Knežević sa loptom, spušta se lopta za Orlića, Jokić, Jokić za 3, nije pogodio, Pavle Jokić, prvi defanzivni skok Piroćanaca, Dimitrije Đorđević zastoje, Đonlić je za 3, ne pogađa, vraća se lopta do Dimitrija Đorđevića, Vasić, Đonlić, Filipović, čuva ga Knežević, ulazi pod koš, spuštanje za Dimitrije Đorđevića, na kraju aut za Piroćance, kažem petoplasirana i šestoplasirana ekipa trenutno na tabeli druge lige, posle ovog kola praktično sve se zna, bližimo se kraju ovog prvenstva, sledeće godine u viši rang takmičenja, samo da ispratimo ovaj pokušaj Borka Đorđevića, koji je bio uspešan. Borko Đorđević takođe postiže svoje prve poene. Kažem, zna se Radnički i Smederevska Palanka, evo i pogotka Pavla Jokića. Radnički i Smederevska Palanka, koja je triumfovala u ovom kolu, odlaze u prvu ligu Srbije, a Dušan Filipović ne pogađa svoju prvu trojku, hvata Knežević pod svojim košem, podlaže loptu za Petrovića koji predvodi napad svog tima. Sada Omaljev, spušta se lopta pod koš, pa se potom izloči za Kneževića. Knežević postiže svoje prve poene za prvovođstvo gostiju 5-4. Vuk Vasić. Vasić za 2. Nije pogodio. Boris Đorđević, ali ne hvata to. Petrović prenosi loptu na protivničku polovinu. Knežević. Knežević do kraja. Faul Vasića. Prvi prekršaj posle 2 minuta igre na ovom meču. Biće odmah bacanja za Nemanju Kneževića. Prvi put precizan, njegov četvrti poen za vođstvo gostiju od 6-4. Sedam četiri. Đonlić. Đonlić za Borka Đorđevića. Ponovo se spušta lopta pod koš i ponovo uspešan centar pirotskog tima. 6-7. Petrović za Orlića. Orlić, kapitan gostiju, Jokić. Omaljev. I on će za 3. Kratko je ovo. Borko Đorđević nije uspio da uhvati loptu. Ide do kraja kapitan gostiju i pogađa. Upisuje se u strelce i Orlić. Za sada su gosti realizovali sve svoje napade. Dimitrije Đorđević. Đorđević do kraja. Prolazi, nije pogodio, ali Đorđević za sada sjajan u ofanzivi. Njegovih 6 poena. Knežević.
zao Maljeva, potom Jokić, pod koš, izloči loptu napolje za tri, nema trojke za goste. Hvata Borko Đorđević, Filipović, Vuk Vasić, neće moći do kraja. Đonlić za Vuka Vasića. Izašao je sa loptu napolje Mihajlo Maljev, tako da ona i dalje pripada domaćem timu. Još 14 sekundi za napad pirotskog tima. Dušan Filipović vraća loptu u igru, spušta se lopta pod koš. Za Dimitrija Đorđevića, ovoga puta pogodak. Upisuje se i Dimitrije Đorđević u strelce. Sada faul. Sudije kažu novi prekršaj. To je, čini mi se, drugi faul Vuka Vasića. Da, gosti za sada bez prekršaja. Jokić. I Pavle Jokić postiže svoj četvrti poen. Đonlić. Đonlić izlači za Filipovića. Neće probati za tri. Ovoga puta Dušan Filipović, kapiten domaćih. Vuk Vasić zato će za tri. Lagano ulazi ova lopta. Vuk Vasić, peti poen. 13-11. Maljev. Spušta se lopta za Jokića. Tu su Đorđević i Filipović. Dobro udvajanje i odnose loptu domaći košarkaši. Dimitrije Đorđević neće za tri, ide pod koš. Biće bacanja. Prvi prekršaj i za gostujući tim. Dva bacanja za Dimitrija Đorđevića. A prvi faul za Nemanju Kneževića. Prvi put precizan. I drugi put siguran Dimitrije Đorđević. Petnaest-11 vode domaći. Knežević, spušta se lopta pod koš za Jokića koji asistira Omaljevu i koji je siguran. 15-13, Vasić. Đonlić, Filipović, Vasić neće ponovo za tri, ide pod koš i dobija 2+1. Faul je, čini mi se, napravio Orlić. 17-13. Vuk Vasić 7 poena za sada. Jeste faul kapitena gostujućeg tima Orlića, a Vuk Vasić ima dodatno slobodno bacanje. Kratko. Knežević za tri, nema ništa toga. Hvata Vasić. Odlaže za Filipovića, koji šalje loptu na drugu stranu za Đonlića. Pik sa Borkom Đorđevićem, nije prošao. Ali hvata loptu Đorđević, Đonlić. Pritrčava dobro Dimitrije Đorđević, njegov šesti poen. Ponovo domaći osvajaju loptu. 19-13. Filipović, Vasić, Vasić do kraja. Sjajno. Vuk Vasić, 9. poen za 21-13. I nezadovoljen je trener gostujućeg tima. Traži prvi timeout na meču. Kažem, Piroćanci su na petom, gosti na šestom mestu. Bližimo se polako kraju prvenstva. Pirot, pored ove utakmice, ima još jednu da odigra pred svojom publikom. U sledećem kolu gostuje Mladosti i Smederevske Palanke. Tako da imaće još jednu tešku utakmicu domaći košarkaši, mada je Mladost praktično obezbedila plasman u više ranih takmičenja.
ostaje isto petorka za pirotski tim, koji ima 8 poena viška na 4-0-4 do kraja ove prve četvrtine. I gosti ništa nisu menjali u petorci. Petrović ubacuje loptu u igru i predvodi napad za svoj tim. Strčava Omaljev, ali prati ga Filipović, pa ne može da primi tu loptu. Blok Orlića. Vraća se lopta za Petrovića. Dobar Đonlić. Šta kažu sudije? Kažu da ipak gostujući košarkaš Pavle Jokić nije dirao tu loptu, tako da ostaje još 6 sekundi za ovaj napad Proletera. Petrović. Knežević. Blok Orlića. Knežević ističe vreme. Uspeo je na kraju da uputi Nemanja Knežević ovaj šut. Postiže svoj 7. poen. Đonlić. Spremaju se prve izmene u domaćem i u gostujućem timu. Đonlić za Filipovića koji proba za 3 i pogađa. Prva trojka Dušana Filipovića za 24-15. 3-10 do kraja prve četvrtine. Mijatović i Slijepčević će ući u gostujućem timu. Knežević za 3, nije pogodio. Hvata Borko Đorđević, Đonlić. Đonlić za Dimitrija Đorđevića. Đonlić je za 3. Prekratko. Petrović. Filipović seče faulom. Dva prekršaja. Ovo je treći prekršaj, pardon, za pirotski tim. Dva ima Vuk Vasić. Izlaze Borko Đorđević i Vuk Vasić upravo. Ulaze Miloš Vukićević i Uglješa Radulović za domaće. Kod gostiju, kao što sam najavio, Slijepčević i Mijatović na parketu. Petrović. Omaljev. Pred njega Vukićević. Spušta se lopta za Mijatovića, koji je uspeo da se ugura pod koš i da postigne svoje prve poene. 24-17. Dimitrije Đorđević, Radulović, Filipović zaboravlja na trojci, ali ovoga puta nije pogodio. Uhvatio je loptu Kozomora i on je novi igrač za gostujući tim. Nema prekršaja, ali pretrčava Slijepčević i postiže svoje prve poene. 24-19. Smanjili su gosti malo prednost pirotskog tima, sada Dimitrije Đorđević ide pod koš, pa Đonlić nije stigla ovo do Vukićevića. Još 12 sekundi je za napad pirotskog tima. Filipović, Dimitrije Đorđević i on uzima šut za 3, ali ne pogađa. Mijatović uhvatio tu loptu i sada ubrzava Petrović, ali samo za kratko, dobro ga je čuvao Đonlić. Mijatović, Petrović, od njih dvojica udvajanje pirotskog tima, a za 3 pogađa Slijepčević i sada samo 2 poena prednosti za domaće, imali su i 9 u jednom trenutku viška, sada 24-22. Dule Filipović za Miloša Vukićevića, koji je ušao pod koš i postigao svoje prve poene. Petrović, neće za 3. Odlaže za Kozomoru. Ponovo Petrović. Petrović spušta se za Mijatovića, koji je očigledno poprilično jak. Faul Radulovića, čini mi se. Da, Radulović je napravio četvrti prekršaj. Faul sa kojim je Pirot izašao iz bonusa na minuti 2 sekunde do kraja ovog dela meča. Sada Vukićević protiv Mijatovića, koji izlači na 3. Petrović, odličan u odbrani Vukićević. Prva rampa na meču, imali faula, sudije kažu ne.
čak i trener gostujućeg tima očekivao da se svira faul za njegovu ekipu, a sudije ništa nisu svirali gosti, samo dva prekršaja za ovih skoro 9,5 minuta igre. Đonlić, sada faul. Treći prekršaj gostiju. Mislim da je Slijepčević u sviran faul. Đonlić za Duleta Filipovića koji je lepo ušao pod koš i postigao svoj peti poen. 28-22, razlike između dva sata je nekih 9 sekundi, nešto malo preko 9 sekundi, tako da će i Pirot imati priliku za posed u ovoj posljednjoj četvrtini. Ne pogađa Mijatović, Dule Filipović, ništa od toga, sada greše i gosti. Još 10 sekundi je do kraja, Radulović se baca, ali požrtvovano. Zaslužio je ove aplauze. Lopta ipak sa čeone linije pripada gostujućem timu. 8,5 sekundi je do kraja prve četvrtine. Petrović za 3. Pogađa. Pogodio je Petrović i smanjio prednost ekipe Pirota na samo 3 poena viška. Pirot konstantno u vođstvu na kraju prvih 10 minuta, 28-25. Što se tiče strelaca, kod domaćih pa prilično dobro raspoređeni poeni. Najefikasniji Vasić sa 9 poena, po 6 postigli Borko Đorđević i Dimitrije Đorđević, 5 Filipović i 2 Miloš Vukićević. I gosti su poprilično dobro rasporedili svoje poene, a kao što vidite, ovo je razlog zbog koga ja prenosim ovu utakmicu, a ne moj kolega Borivoje Petrović, koji je imao povredu, tako da i on sada mora da miruje, ali eto, čovjek voli sport, pa nije došao i da na ovaj način pruži podršku košarkašima Pirota, koji, kažem, vode sa 28-23, što se tiče gostujućih košarkaša, 28-25, pardon, Nemanja Knežević je postigao 7 poena, 5 poena Rasko Slijepčević, 4 Pavle Jokić, Petrović je postigao 3, po 2 Omaljev, Orlić i Mijatović. To su bili strelci koji su postizali poene u ovih prvih 10 minuta. Pirot će krenuti sa Đonlićem, Vukićevićem, Radulovićem, Dimitrijem Đorđevićem i Stojkovićem kao novim igračem. A prvi napad u ovoj drugoj četvrtini imaće gosti iz Zrenjanina. Omaljev, spred njega Radulović, sada Mijatović daleko od koša. Pokušava Slijepčević, sudije kaže da je ovo faul. Prvi prekršaj za Miloša Vukićevića. Petrović za Kozomoru. Maljev pod koš, prejako, vratila se lopta Petroviću, isteklo je vreme. Kasno je uputio ovaj šut, tako da dobra odbrana Pirota u ovom posjedu, tako da gosti nisu uspeli da za 24 sekunde upute šut ka košu. Kasnio je ovaj izbačaj. Đonlić, Dimitrije Đorđević, blok Kićevića koji se otvara. Sada Radulović iz kornera, nije pogodio. Pata Mijatović, Petrović,
Kozomora. Nije ni on pogodio. Skačao Maljev. Dimitrije Đorđević u kontri. Dimitrije Đorđević. Ipak faul. Prvi prekršaj za gostujući tim u ovoj drugoj četvrtini. Đonlić će vratiti loptu u igru. Dimitrije Đorđević. Stojković. Stojković za Vukićevića. Beže mu lopta, ali je uspeo da iskontroliše. Đorđević. Još 5 sekundi za ovaj napad. Vukićević ima vremena da šutira, ali ne i da pogodi. Ali dobro se potom snašao. Na kraju Stojković došao do te lopte. Još 5 sekundi sada za ovaj drugi posjed u ovom napadu. Đonlić do kraja pogađa uz foul. I Nikola Đonlić se upisuje u strelce. 30-25. Kod gostiju vraća se na parket Knežević. Izlazi Mihajlo Maljev na klupu prvi put večeras, a Đonlić ima dodatno slobodno bacanje. Precizan. Treći poen za Nikolu Đonlića. 6 viška ponovo za Pirot. Knežević. Za Kozomoru. Potom Petrović. Mijatović iskontrolisao je nekako tu loptu. Kozomora. Traži se Mijatović. Ništa od toga. Đonlić. Đorđević. Spušta se lopta za Vukićevića. On izlači za Stojkovića. Nema trojke, ali Stojković hvata svoj promašaj. Još 10 sekundi je za ovaj napad. Vukićević, sada već 3 sekunde mora da se šutira. Čini je to Dimitrije Đorđević, nije pogodio. Mijatović siguran pod svojim košem. Petrović. Mijatović protiv Đonlića, izloči na drugu stranu za Kneževića koji ne pogađa trojku. Stojković. Faul Kneževića. Vratit će se i Pavle Jokić. Izlazi Rastko Slijepčević. Vukićević. Đonlić. Vukićević pa Đonlić. Faul Vukićevića u napadu. Kažu da je napravio blok. Sada Vukićević dobija i tehničku, ili bar pretnju tehničkom. Samo pretnja. Meči nas sude Bogdan Petković iz Niša. Vladimir Đorđević, postigli su gosti poen 31-27, Vladimir Đorđević i Milan Nikolić iz Vranja. Dimitrije Đorđević. Faul Kneževića. Kneževiću je to treća lična. Prvi igrač sa 3 faula. Na ovom meču moraće da napusti parket starter gostujućeg tima zbog 3 faula. Želi da ga sačuva trener gostiju za drugi deo meča. Radulović odlaže za Đorđevića. Vukićević ubacuje loptu u koš i postiže svoj 5. poen. Petrović. Petrović za Kozomoru. Izlači se lopta za Omaljeva koji nije pogodio. Pokušao je potom Mijatović i postigao svoj 4. poen. 33-29. Đorđević, Đonlić za 3. Izlazi lopta iz koša, ali uporni Stojković 3. put uspeva da iščeprka praktično loptu
pod gostujućim košem i da obezbedi novi napad za svoj tim. Dimitrije Đorđević na drugi obruč. Zaustavljen prekršaj, imaće dva slobodna bacanja. Gosti su sada izašli iz bonusa. Izlazi Đonlić. Vratio se Dule Filipović, a Dimitrije Đorđević ima dva slobodna bacanja. Drugi put. Precizan Dimitrije Đorđević. Njegov osmi poen. Napad za goste. Jokić izloči loptu za Maljeva koji je uspeo da je ugura u koš. Njegov četvrti, 35-31. Dušan Filipović za tri. Posle bloka Radulovića nije prošlo. Siguran je bio Mijatović pod svojim košem. Brzo su prešli u polovinu protivnika gosti, ali nisu uspeli da organizuju neki brži napad. Sada još 12-13 sekunde do kraja ovog napada. Mijatović za Jokića koji odlaže loptu, potom pokuša i ofanzivnog skoka Jokića, pokušao je Kozomora, ali nije pogodio. Pet-deset do kraja ove druge četvrtine. Četiri poena viška ima domaći tim. Stefanović prvi put večeras na parketu, izašao je Dimitrije Đorđević. Stojković, blok Radulovića, Stojković za tri, nije pogodio. Mijatović hvata, pošalja odmah loptu napred Petroviću, ali nema kontre za goste. Dobro gradi Stojković, Jokić, Petrović, izlači se Kozomura, ide pod koš sada, ali se nabio previše ispod koša, nije uspio da pronađe ugao. Sada Radulović, lepo na asistenciju Stefanovića, Radulović se upisuje u strelce, 37-31 je. Petrović, Umaljev, ponovo Petrović, kombinuju ova dva igrača, lopta za Jokića, sada faul u napadu Jokića. Razgovor trenera gostujućeg tima sa sudijama. I Marko Spasić razgovara sa drugim sudijom, tako da oba trenera imaju prigovor na suđenje. Stojković izlazi da primi loptu Stefanović. Dule Filipović sudario se sa Borkom Đorđevićem. Borko Đorđević hvata tu loptu. Filipović za tri, ide. U poslednjoj sekundi, osmi poen Dušana Filipovića. Timeout za gostujući tim. 40-31 je trenutno. 3-41 je ostalo do kraja ove druge četvrtine. Piroćanci zaista dosta dobro raspoređeni poeni. Već sedam igrača se u, osam zapravo igrača se upisivalo u strelce. Devet poena viška, sa druge strane Pirot ima i dva ona takozvana mala faula da da do bonusa, s obzirom da su Piroćanci napravili samo dva prekršaja u ovom delu meča za nekih 7 minuta i 20 sekundi.
dugo traja ovaj timeout za gostujući tim, očigledno nisu baš najzadovoljniji kako su ušli u meč. Mihajlo Omaljev ide ka lopti, on će ubaciti u igru. Tu je i Petrović odmah da krene da predvodi novi napad za svoj tim. Ispred njega je Stojković. Čeka loptu Jokić. Udvojen je Jokić. Ne može da stigne lopta brzo do Petrovića. Još 7 sekundi. Mijatović. Sada Jokić iz kornera. Nije pogodio trojku. Skače Borko Đorđević, koji dobija i prekršaj. Faul je napravio Danilo Mijatović. Ne, sudija, izvinjam se, da, mislim da je Danilo Mijatović napravio prekršaj. Izvinjavam se, gosti su izašli iz bonusa, pa Borko Đorđević postiže svoj 7. poen. Drugi put kratko, ali je, sudije kažu, Jokić ranije ušao na u reket, tako da će Borko Đorđević moći da ponovi ovo bacanje. Drugi put potpuno isto, sada Stojković je ranije ušao, kažu sudije. Đorđević, 7 poena za sada. Petrović za Omaljeva. Petrović, ispred sebe ima Stojkovića. Vratio se Orlić, kapiten gostiju. Dobar Stefanović u defanzivi. Stojković za Duleta Filipovića, koji iz ćoška ne pogađa. Vuk Vasić je tu da obezbedi novi napad za pirotski tim. Stojković za Đorđevića. Filipović je ponovo za tri. Neće ni ovoga puta. Jokić kontra za goste. Ali sjajna rampa za Borka Đorđevića. Podiže na nogu i publiku. Dušan Filipović, treća u nizu, mora da uđe. Sada atraktivna igra pirotskog tima. Dušan Filipović, prvi dvocifreni sa 11 poena. Petrović vraća trojku, odmah Petrović. Njegova druga trojka, njegov 6. poen. 44-34 vode domaći. Filipović za Stojkovića. Nema prekršaja, kažu sada studije. Filipović za Borka Đorđevića. Aut je za goste. Izmena, izlazi Stojković, a vraća se Dimitrije Đorđević. Kod gostiju izlazi Petrović, a vratio se Knežević, iako ima tri lične. On će pokušati da odigra ovih poslednjih stotinak sekunde. Mijatović na snagu, pre svega, postiže svoj 6. poen. Đorđević, čuva ga Knežević. Vasić za Filipovića. Beži iz blokova Filipović. Dimitrije Đorđević za Borka Đorđevića, koji nije uspeo da pogodi. A na kraju je Jokić izbacio loptu van terena. Trinaest sekundi je ostalo za ovaj napad, a 80 sekundi ne pogađa Dimitrije Đorđević, kaže nema faula. Faul Stefanovića. Pirot je daleko još, ne daleko zapravo, tri lične. Ima još jednu malu ličnu da bi izašao iz bonusa. Još jedan mali faul. Knežević. Mijatović. Mijatović igra protiv Vuka Vasića, seče to Dule Filipović.
kontra za Dimitrija Đorđevića, koji lagano polaže u koš, njegov 10. poen, i on je dvocifren sada. Poslednji minut druge četvrtine, odlična odbrana Stefanovića, Dimitrije Đorđević, Filipović će za tri, neće da pogodi, Mijatović, Jokić, Stefanović, pravi faul, zaustavlja ovu kontru za gostujući tim. Ovo je sada četvrta lična, ima još 35 sekundi da se igra u ovoj drugoj četvrtini. Spušta se lopta pod koš za Jokića, čeka ga Đorđević koji je napravio faul, tako da će Jokić imati posle ovog 6. poena koji je postigao i dodatno slobodno bacanje, 46-38 je, a košarkaš Zrenjanina ima još jedno bacanje. Nije pogodio. Planirao je dvostruku izmenu, ako pogodi Jokić, gostujući trener, na kraju ništa od toga. Troši vreme Dule Filipović, s obzirom da je razlika između 2 sata 4 sekunde. Sada faul Omaljeva, njegova druga lična. 2 faula za Dušana Filipovića. 2 bacanja, pardon, za Dušana Filipovića. A potom ostaje još 14 sekundi za da se igra u ovoj drugoj četvrtini. Prvi put precizan Dušan Filipović. Njegov 12. poen je ovo bio. Ostaje na 12 poena. Nežević pokušava za 3, ne pogađa kapiten gostiju. Filipović u poslednjoj sekundi prekratko. Tako da je to to što se tiče prvih 20 minuta. Pirot vodi 47-38. Naravno, čujemo se početkom drugog dela meča.